U Srbiji i bivšoj Jugoslaviji poznat kao Rambo, u rodnom gradu kao Šmeki, a u Brazilu kao Peć. Rodni Majdanpek zamenio je najpre za Niš. Niš za Beograd, Beograd za Madrid, da bi na kraju Evropu zamenio podnebljem Južne Amerike. U Brazilu ga danas smatraju fudbalskom legendom. Nazivaju ga evropskim Zikom. Od dolaska 1997. igrao je za 7 velikih brazilskih klubova i 7 velikih rivala. Navijači Flamenga govore kako njegov neverovatan gol iz slobodnog udarca u 89. minutu finala iz 2001. nikada neće biti zaboravljen. Oni pobjeđuju. Četvrtak, 19.05. na Al Jazeera.